Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. Skupština opštine Stara Pazova je danas na četvrtom zasedanju potvrdila mandate novim odbornicima Saši Holiću, Ireni Uhrik i Radetu Hadžiću iz koalicije oko Srpske napredne stranke. Skupština je velikom većinom glasova usvojila odluku o završnom računu budžeta za 2015. godinu, finansijski izveštaj Direkcije za izgradnju i izveštaj o radu i finansijskom poslovanju mesnih zajednica Golubinci, Banovci, Dunav, Belegiš, Surduk i Centra za kulturu. Zeleno svetlo je dobio i izveštaj o prošlogodišnjem radu opštinskog pravobranilaštva, kao i analiza zdravstvenog stanja stanovništva u 2015. godini. Odgovarajući na pitanja odbornika zašto u Novoj Pazovi nema rengen aparata, dr. Aleksandar Omerović, direktor Staropazovačkog doma zdravlja, je odgovorio da je zakonom propisano da rengen aparate mogu da imaju samo domovi zdravlja, a ne i zdravstvene ambulante. Mandatar za sastav Vlade Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će stranačkim organima predložiti Igora Mirovića za predsjednika Vlade Vojvodine i da će odmah po formiranju pokrajinske vlade biti formirana i republička vlada. Na konferenciji za novinare Vučić je izjavio da će Brisel posjetiti nakon formiranja nove vlade i dodao da će uprkos tome što postoje određena neslaganja nastaviti da sarađuje sa predstavnicima Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Rekao je da je u ponedjeljak imao otvoren i učitiv razgovor sa ambasadorom SAD-a Kylom Scottom i Evropske unije Michaelom Davenportom, da su se saglasili o najvećem broju tema, da su o nekim imali različito viđenje, ali da o tome neće iznositi detalje. Premijer je dodao da će Srbija nastaviti da ide evropskim putem, ali da će on nastaviti da štiti interese građana Srbije. Prvog dana zvaničnih razgovora vlade i MMF-a Srbija je dobila pohvalu za stanje u državnoj kasi i ubrzan rast privrede. Promenili su prognozu, umjesto 1,8% sada računaju da će ekonomski rast ove godine biti 2,5% bruto društvenog proizvoda. Do 21. juna razgovarat će se o privatizaciji javnim preduzećima, smanjenju broja zaposlenih u javnoj upravi, a verovatno i o povećanju plata i penzija. Na sastanku sa fondom premijer Vučić je rekao da je ovo prelomni trenutak za oporavak ekonomije i zahvalio MMF-u i Svetskoj banci na pomoći i želji da Srbija bude makroekonomski uređena zemlja. Efikasnim operativnim radom pripadnika policije u Šidu rasvetljeno je razbojništvo izvršeno u nedelju prepodne u selu na području opštine Šid i uhapšeni 31-godišnji MD i 19-godišnji BR osumnjičeni za ovo krivično delo. Sumnja se da su maskirani nasilno ušli u kuću 76-godišnje žene, naneli joj telesne povrede i uz pretnju nožem oteli manju svotu novca i nešto nakita. Povređeno je ukazana lekarska pomoć u Sremskoj Mitrovačkoj bolnici. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Povodom Svetskog dana davalaca krvi, opštinska organizacija Stara Pazova dodelila je danas zahvalnice i priznanja davaocima za 5, 10, 20, 35 i 50 davanja. Želja da pomognu i saznanje da je neko preživeo, da li je to operacija ili udes, kažu najveća im je nagrada. Dobrovoljnim davaocima priznanja je uručio Milan Beara, zamjenik predsjednika opštine Stara Pazova, sa kojom ima Crveni krst dobru saradnju, rekao je Živan Radaković, sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta, i naglasio da građani imaju svest o tome koliki je značaj davalaštva. Pazovački Crveni krst nastoji da dobrovoljno davalaštvo popularizuje u najmlađoj populaciji među učenicima i studentima. Distribucija testova za završni ispit po školskim okruzima počelo je danas, a preduzete su opsežne bezbednosne mere kako se ne bi desilo da testovi odu u javnost pre zakazane male mature. Transport testova od Zavoda za izradu novčanica, gdje je štampan materijal, do školskih uprava nadziraće policija, dok je poslove unutar same štamparije nadzirala BIA. Osmaci završni ispit polažu 15., 16. i 17. juna od 9 časova, i to tako što se prvog dana polaže test iz srpskog jezika, drugog matematika, a trećeg kombinovani test iz fizike, hemije, biologije, istorije i geografije. Jelena Sokolović, učenica 8.3 odeljenja, proglašena je za đaka generacije u osnovnoj školi Boško Palkoljević Pinki. Titulu sportiste generacije poneo je Predrag Paravinja iz 8.1, a sportistkinja generacije Isidora Jurišić iz 8.4. Na jučerašnjoj svečanosti sa svojim osnovnom školom se oprostilo 113 osmaka, među kojima i 13 nosilaca Vukove diplome. Čestitajući svima, direktor Milenko Stojanović im je poželeo da upišu željenu školu i da izaberu svoj cilj koji će slediti, a ujedno poklon knjigom nagradio je Milana Predojevića, dosadašnjeg direktora koji je na ovu funkciju stupio zajedno sa ovom generacijom 2008. godine, za koju je rekao da je bila izuzetna i poželeo ovakav uspeh i budućim generacijama.
Učenici nižih razreda osnovne škole Slobodan Savković iz Starih Banovaca, članovi dramske sekcije, izveli su danas predstavu Planeta tajni. Predstava je ekološkog karaktera i govori o tome koliko je važno očuvati zdravu i čistu životnu sredinu, tačnije vodu na planeti. Tekst i režiju je pripremila učiteljica Dragana Takač, koja i vodi dramsku sekciju. Poruka koju su preneli kroz predstavu je stalna borba dobrih i zlih sila, ovoga puta oko zdravlja planete. Iako nemaju konstantan broj učenika, članova ove sekcije, uvek se trude da smisle neku originalnu priču. Predstavu su pratili učenici nižih razreda osnovne škole Slobodan Savković, a po rečima autorke, ovakve predstave su pravi način da deca u najranijem uzrastu usvoje osnovna načela zaštite životne sredine. Vreme sutra promenjivo oblačno, toplo, sparno i nestabilno, a bit će uslova i za pljuskove sa grmljavinom, naročito sredinom dana. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 27 stepeni. Bilo bi to sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.